Institut za javno zdravlje Vojvodine beleži porast broja obolelih od respiratornih zaraznih bolesti od čak 45%, te je ovo i vodeća patologija svih urbanih područja. Sentinelnim nadzorom nad gripom registruje se niska aktivnost virusa gripa i stabilan taj trend incidence koji je na nivou koji je uobičajen za van epidemijski period. Ovu priliku uvek koristimo da preko vas pozovemo naše sugrađane da se vakcinišu protiv gripe, jer je upravo ovaj period idealan za vakcinaciju, zbog toga što je za stvaranje imuniteta nakon vakcinacije potrebnih i 2 do 3 nedelje. Tako da sve osobe koje imaju kliničkih indikacija, bilo bi dobro da se kod izabranog lekara u domu zdravlja raspitaju o vakcini i da se na vreme zaštite. Tokom prošlog meseca na osnovu izmerenih nivoa buke u Novom Sadu zaključeno je da je na svim mernim mestima u područjima za odmor i rekreaciju, u stambenoj kao i u industrijskoj zoni, buka povišena. Bar nam je zagađenje bilo smanjeno zbog padavina. Tokom početka ovog meseca decembra beležimo blago povećanje koncentracije pojedinih gasova koji ukazuju na lokalan tip grejanja u našem gradu, međutim oni i dalje, ako jesu prisutni, ne prelaze dozvoljene vrednosti. Da je kvalitet vazduha u prethodnom periodu bio bolji, možete pratiti preko indeksa kvaliteta, gde smo indeks 1, koji ukazuje na dobar kvalitet vazduha, imali tokom 21 dana, odnosno 70% dana merenja. Voda u javnim bunarima je i dalje fizičko-hemijski neispravna, pa se ne preporučuje za piće.